U Maglaju je održan 41. Međunarodni muzički festival Studentsko ljeto. U konkurenciji zabavne i narodne muzike u dvije festivalske večeri maglajskoj publici predstavilo se 29 mladih i neafirmisanih pjevača. Mlada Sarajka Lejla Čaušević, pobjednica prošlogodišnjeg studentskog ljeta u konkurenciji zabavne muzike, ove je godine prekrasnom sevdalinkom Da sam ptica osvojila simpatije publike, ali i prestižnu festivalsku nagradu Selver Pašić. Svoj muzički talent usavršava na Muzičkoj akademiji. Ovo je po meni najbolja manifestacija za nas mlade, znači pjevače amatere koji već nisu nešto snimili ili su snimili nešto, a nisu se toliko promovisali. Stručni, ali i žiri novinara bile su jednoglasni u ocjeni da je ove godine najbolju interpretaciju imala studentica iz Sarajeva Dijana Rajić, koja je svu pažnju usmjerila ka nastupu, pa se jezik prosto zavezao kada je stala pred kameru. Šta ću reći? Ne znam stvarno šta da kažem. Ali je zato tečno pričala, ali i maestralno otpjevala prekrasnu i veoma zahtjevnu makedonsku narodnu pjesmu Zajdi, Zajdi Adela Salihović iz Zavidovića, koja je po mnogima mogla do neke od nagrada. Ovo je neki prvi moj veliki festivalski nastup, tako da imam određenu dozu teme, ali drago mi što učestvujem na ovako velikom festivalu. Ohrabruje činjenica da je Studentsko ljeto ostao prestižni muzički festival ove vrste u regionu. Svaki izvođač uz pratnju orkestra pjeva uživo. Studentsko ljeto je prepoznatljiv maltene brend Maglaja i ja mislim da ćemo mi i dalje nastaviti taj festival održavati ovakvim kakvi jeste. Tradicionalan je, ali upravo zato što ima svoje posebnosti, on treba da se čuva i njeguje na ovaj način. Među zabavnjacima najuspješnije su bile Ivana Grujić i Naida Bešlagić iz Visokog. U revijalnom dijelu oko 1500 posjetilaca u maglajskoj dvorani Borik zabavljao je mladi Sarajevci.